Dobar dan, ja sam Bojana Stevanović, profesorka istorije u osnovnoj školi Kosta Brašović u Resliku. Kao nastavnik istorije sarađivala sam na izradi standarda za kraj osnovnog obrazovanja. Nadam se da će kurs koji ćete imati prilike da čujete i vidite pomoći da se pripremite za završni ispit. Kurs je koncipiran kroz 4 dela i 4 oblasti. Oblast starog veka, srednjeg veka, novog veka i savremenog doba. Kurs ima za cilj da vam pomogne da obnovite sva istorijska znanja u skladu sa standardima od 5. do 8. razreda. Olakšat će vam obnavljanje i prepoznavanje onoga što je bitno da izdvojite kako biste uspešno savladali završni ispit. Želim vam puno sreće i lepo učenje. Države, dinastije, vladari. Novovekovnu svetsku istoriju obeležile su velike evropske sile, odnosno velike evropske države. Habsburška monarhija, Rusko carstvo, Francuska država, Engleska i Osmansko carstvo. Habsburškom monarhijom vladala je dinastija Habsburgovaca. Najznačajniji vladari Habsburške dinastije su Leopold I, Marija Terezija, Josif II. Ruskom novovekovnom državom vladala je dinastija Romanovih. Najznačajniji vladar Petar Veliki. Francuskom državom vladala je dinastija Bourbona. Najznačajniji vladari Louis XIV, Louis XVI. Engleskom državom vladalo je više dinastija. Najznačajniji su Tudori, Stuarti. Vladari iz vremena Engleske revolucije Charles I, Charles II. Osmansko carstvo od svog osnivanja u 13. veku pa sve do 20. veka imalo je samo jednu dinastiju, Osmansku dinastiju, odnosno Osmanlije. Najznačajniji vladari o kojima smo pričali su bili Mehmed II. Osvajač i Sulejman Veličanstveni. Kada izučavate evropsku istoriju i upoređujete velike sile, dinastije koje su njima vladale, kao i vladare, vodite računa o savremenicima. Koji su vladari živjeli u isto vreme? Koji su vladari savremenici određenih istorijskih događaja iz opšte i nacionalne istorije? Kada kažemo savremenici, znači da su živeli i delovali u istom vremenskom periodu.